Program Moja prva plata omogućava mladima da steknu radno iskustvo, usavrše znanje i veštine. Prijavljivanje za ovogodišnji ciklus je do 6. decembra na portalu mojaprvaplata.gov.rs. U ovom delu realizacije se sada prijavljuju nezaposlena lica starosti do 30 godina. Oni koji nemaju radnog iskustva u okviru stečenog nivoa obrazovanja ili imaju radnog iskustva, ali da je to kraće od 6 meseci u okviru ovog nivoa obrazovanja. Što se tiče onoga što se njima pruža, jeste mogućnost da se oni osposobe za rad, za samostalni rad u nivou obrazovanja i tako povećaju svoje kompetencije i znanje za dalji rad. Dosadašnje iskustva pokazuju da je ovaj program bio i put mladima do posla u kompanijama i ustanovama gde su obavili ovu plaćenu praksu ili kod drugih poslodavaca. Posle ove prakse dobijaju potvrdu da su program završili. Poslodavci su se za ovogodišnji ciklus prijavljivali pre mladih. Nakon što je filijala Pirot izvršila proveru ispunjenosti uslova, za grad Pirot odobreno je 164 poslodavaca za 258 izvršilaca. Imamo tu i privatni javni sektor. Što se tiče okruga Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad, imamo 50 poslodavaca, imamo odobrenih za 101 izvršilaca. Do kraja godine sledi intervju i sa prijavljenima i izbor kandidata, a u januaru 2024. sklapanje trojnih ugovora između polaznika programa Nacionalne službe za zapošljavanje i poslodavaca, te će na prvim radnim mestima mladi biti već početkom naredne godine. Tokom 4 godine realizacije programa Moja prva plata, on je do sada bio prilika za prvo radno iskustvo za 476 mladih koji su angažovani preko pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje.